Plemeniti ljudi daju krv da bi pomogli onima kojima je neophodna. Transfuzija krvi spasava veliki broj hiruških bolesnika, povređenih, obolelih od raka, obolelih od leukemije i mnogih drugih bolesti. Krv mogu dati zdravi ljudi starosti od 18 do 65 godina, nakon laboratorijskog i lekarskog pregleda. Krv je nešto za šta ne postoji zamena i ne postoji lek koji može da bude alternativa. Vođeni ovim, studenti Prištinskog univerziteta danas su pokazali veliku humanost na akciji dobrovoljnog davanja krvi koju je organizovao Univerzitetski parlament. Transfuziolog dr. Dragoje Kastratović pohvalio je veliki odziv studenata. Istakao je da su se u ovoj akciji posebno istakle pripadnice lepšeg pola, koje su u današnjoj akciji bile u većini. Baš smo zadovoljni današnjom akcijom, nismo očekivali ovakav odziv. Drago nam je da vidimo dosta ljudi koji prvi put daju krv i ovoga puta moram da pohvalim ženski rod, one su danas dominantne. Akcije dobrovoljnog davanja veoma su značajne i doprinose sigurnosti i stabilnosti rezerva krvi na odeljenju transfuziologije Kliničko-bolničkog centra Kosovska Mitrovica. Naravno da nam znače puno, ovoga puta smo zaista bili na rezervama krvi, tako da ova akcija će veoma dobro doći. Ovoga puta nam je nekako baš zgusnut raspored što se akcija tiče, već u sredu ima akcija dobrovoljnog davanja krvi u Zvečanu i 28. aprila je zakazana akcija u Štrpcu, tako da ovaj mesec će nam biti zaista bogat. Među onima koji su danas prvi put dobrovoljno donirali ovu dragocenu tečnost je i Miodrag. Pitali smo ga kako se osjeća nakon uspešnog davanja krvi. Ovo mi je prvi put da dajem krv, osjećam se izvanredno zato što je to jedna humanitarna stvar, humana i pomažemo drugim ljudima. I raduje me što sam video veliki broj studenta koji se odazvao danas na ovu akciju dobrovoljnog davanja krvi. Strah često sputa dobrovoljce u nameri da učine humani gest dobrovoljnog davanja. Stefan nije bio jedan od njih. Prvi put dajem krv, smatram da to meni ništa ne znači, neko može da spase život i nije me strah. Zato sam se odlučio na ovaj korak. U Srbiji je dnevno potrebno obezbediti 1000 jedinica krvi, odnosno organizovati akcije dobrovoljnog davanja krvi na kojima će 1000 ljudi dobrovoljno dati krv. Uspeh se zasniva na altruizmu, solidarnosti i građanskoj odgovornosti svakog pojedinca u društvu. Svako može dati doprinos davalaštvu krvi. Ko može, treba da da krv. Ko ne može, može da pomogne. Motivišite ljude iz svog okruženja da daju krv. U današnjoj akciji prikupljeno je 30 jedinica krvi, a 8 davalaca je odbijeno. Akciju je organizovao Studentski parlament Univerziteta u Prištini sa privremenim sedištem u Kosovskoj Mitrovici, a u sklopu obeležavanja 20. aprila, Dana studenata.